Dobar dan poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o, da kažemo, telu političkom narodno-slobodilačkog pokreta, a reč je o glavnom narodno-slobodilačkom odboru za Srbiju, koji je odigrao značajnu ulogu u stvaranju partizanske narodne vlasti u Srbiji i bio, dakle, jedno od prvih centralnih političkih tela na teritoriju okupirane Srbije. On je verovatno osnovan u Užicu 17. novembra 1941. godine, iako to se ne može tvrditi sa potpunom sigurnošću. On je imao za zadatak da rukovodi radom narodno-slobodilačkih odbora za području centralne Srbije. Predsednik glavnog narodno-slobodilačkog odbora za Srbiju je bio sada već zaboravljeni Dragojlo Dudić. Njega smo pominjali kada smo pričali o ljudima koji su stradali nakon pada Užičke republike pod sumnjivim okolnostima. Ali svakako ćemo njemu pričati više. Sekretar Petar Stambolić, a članovi su bili Mirko Tomić, zadužen za organizovanje snabdevanja pozadine, Jovan Popović, književnik, i Mitra Mitrović. Ona je bila zadužena za rad na pitanjima obrazovanja i kulture, zatim Mitra Bakić je vodio finansije, ali je više bio vezan za vrhovni štab. Nikola Grulović, zadužen za poljoprivredu, i sveštenik Vlada Zečević za šumarstvo. Glavni narodno-slobodilački odbor za Srbiju nije mogao da iskaže neku naročitu delatnost, jer su samo posle desetak dana područja pod njegovim nadzorom bila poprište sukoba. Glavni, narodno-slobodilački odbor za Srbiju je postojao svega desetak dana, odnosno do 29. novembra, dok je po nekim drugim tumačivima nastao da deluje na Sandžačkom, a kasnije i Zavno-Bihovom području do osnivanja Velike antifašističke narodno-slobodilačke skupštine Srbije, koja je održana od 9. do 12. novembra 1944. Po čuvenom profesoru Petranoviću, glavni narodno-slobodilački odbor nije održao ni jednu sednicu u Užicu zbog neprijateljskog delovanja. Članove imenovao CK KPJU. Nastojana u ustanovljavanju Zemaljskog antifašističkog veća narodnog oslobođenja za područje federalne Srbije u proleće 1943. godine su bila bez rezultata. Dolaskom glavnog štaba Novi poj za Srbiju, Svisa u Srbiju, tokom jula 1944. godine stvaraju se pogodni uslovi, ali tek nakon oslobađanja Beograda za započinjenje obavljanja priprema za ustanovljenje ZAVNOH-a za područje Srbije. Ono zbog čega je ovo telo interesantno, makar meni, je to što su se tu našli, iako je opet po inicijativi Centralnog komiteta, dakle, narodski ljudi. Dragojlo Dudić je bio izuzetno poštovan u svom mestu i u okolini, pa recimo i Mirko Tomić, koji je bio vrlo povezan sa ljudima, Vlada Zečević izuzetno omiljen u svom kraju. Dakle, tu možemo videti razlikovanje između onih doktrinarnih komunista koji su stasali u Moskvi kominterni i narodskih ljudi koji su bili iskreni antifašistički borci. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal kako bi nas bilo što više i vidimo se uskoro. Prijatno!